Dance Project Festival po prvi put u Hrvatskoj 3. svibnja u 20 sati na daskama INK. Talijanska kazališna družina Focus Area Area predstavit će se pulskoj publici sa dvije plesne etide. Šnurbart Frice Kondo Lu, koreografkinja i plesačica Marta Bevilacqua i Furioso Studio Su Orlando, koreograf i plesač Luka Zampar. Poštovani ljubitelji plesa, 3. svibnja u 20 sati, vidimo se u INK.